Sama kiparsko-keramička djeluje već 20 godina u ovoj školi, praktički od samog početka škole, a od tada, s obzirom da je ovo radionica iz koje izlaze i one plakete koje se dodjeljuju u akciji Najljepši školski vrt, ovo je znači i 20 godina suradnje najprije sa Radijem Zagreb, a nakon toga sa Hrvatskom televizijom svaku godinu u dodjeli plaketa. Same plakete su samo dio onoga što Kiparsko-keramička radionica radi, to je jedan jako širok asortiman. I tu su različiti oblici i u ovih 20 godina, pa ne znam, po nekakvoj računici, tu je prošlo barem 400 učenika. Dakle, moja likovna sekcija uključuje različite likovne tehnike, dakle, uključujući i slikanje na staklu i na plohi i bavimo se i keramikom. Osim toga, nastavnik Grčić Ante, dakle, se okupio dicu koji uglavnom radi na sablinom, ali ja na svojoj likovnoj sekciji također to pokušavam objediniti. Ovo je keramička peć u kojoj se peče glina. I glina se peče na koliko? Na 1050 stupnjeva. Na 1050 stupnjeva. Sad ćemo staviti unutar, ajde stavi doli. Kad se napuni peć, peć se zatvara. Ima svoj sigurnosni sustav. Tu je digitalizirano programi, ona ima svojih 10 programa, od sušenja, pečenja gline, glazure, stakla, znači za sve materijale koji se koriste ima svoj poseban program. Glazura je boja u prahu koju miješamo s vodom i onda uzimamo jedan glineni i umažemo ga u glazuru. Pričekamo par sekundi da se osuši. Nakon bijele podloge, naravno, možemo stavljati bilo koju drugu boju. Možemo je kistom bojati, možemo je umakati, znači bilo kako. I onda stavljamo da se suši na 950 stupnjeva. Mogu kazati da sam zadovoljna jer ima prekrasne, talentirane djece i svaku godinu dakle, veliki broj učenika iz naše škole upišu nakon osnovnog školskog obrazovanja srednju umjetničku školu, kasnije i mnogi akademiju, likovnu ili kiparstvo i slično. Na neki način sami u sebi su talentirani, ali ja ih naravno sa svojim radom pokušam i motivirati i nastoji njegovati tu ljubav prema umjetničkom stvaralaštvu. Likovna sekcija je zanimljiva zato što imamo svi isto zanimanje, tako da već imamo temu razgovaranja, a ono, atmosfera je opuštena, svi se znamo, svi se družimo, tako da je uvijek zabavno.